Na tradicionalan železnički način signalom otpravnika poslova železničke stanice voz je krenuo sa stanice Sopot-Kosmajski-Kovačevac i protutnjao rekonstruisanom prugom. Rekonstrukcija deonice duge 18,4 km finansirana je sredstvima iz ruskog kredita, a vrednost radova je 11,8 miliona dolara. Železnice su jedan od stubova privrede svake zemlje. Radovi koji se finansiraju ruskim kreditom teku po planu, a na nekim mestima i bolje od predviđene dinamike. Primetio sam da postoji visok nivo profesionalizma. Rekonstrukcija pruge Sopot-Kosmajski-Kovačevac započeta je 6. aprila ove godine, a modernizacijom je bila obuhvaćena kompletna građevinska i elektrotehnička infrastruktura na toj deonici. Na deonici Sopot-Kosmajski-Kovačevac imamo 9 putnih prelaza, 7 skretnica, potpuno je zamenjen trup donnog stroja i odnosno gornji stroj i projektovana brzina jeste 120 km na sat. 1884. godine, kada je puštena u rad prva pruga u Srbiji, prosečna brzina voza bila je 35 km na čas. 131 godinu kasnije, vozovi na našim prugama konačno će povećati brzinu kretanja. Na ovoj deonici su vozovi do pre samo nekih 3-4 meseca saobraćali svega 30 km na sat. Evo, posle završenog remonta, vozovi će moći da saobraćaju 120 km na sat na ovoj deonici i ono što je mnogo bitnije, to je povećanje propusne moći pruge. Znači, do sada je ovim delom, a podsjećam da se nalazimo na koridori 10, na međunarodnom železničkom koridoru 10 između Beograda i Niša, moglo da saobraća dnevno svega 25 do 30 vozova. Propusna moć pruge je povećana na 75 vozova dnevno. Iz Železnica Srbije kažu da su otvaranjem ove pruge stvoreni uslovi da već 1. oktobra počnu radovi na rekonstrukciji deonice Mala Krsna-Velika Plana u dužini od 29,5 km, kao i da je u decembru planiran početak radova na modernizaciji pruge Stara Pazova-Novi Sad. Potpredsjednica vlade i ministarka saobraćaja i građevine Zorana Mihajlović najavila je da će u naredne 3 godine u Srbiji biti modernizovano 500 km pruga, ukupne vrednosti 800 miliona dolara.